13.000 ljudi u Sremu trenutno čeka na posao, a vanredna situacija u kojoj se našla naša zemlja i poslednji podaci govore da se u prethodnih nekoliko dana povećao broj prijava na evidenciji nezaposlenih. Obuka za aktivno traženje posla samo je jedna od mera na koju mogu da računaju nezaposleni, kažu nadležni. Cilj ove obuke jeste da kroz praktične savete osposobimo nezaposlena lica za samostalno aktivno traženje posla, da ojačaju svoje samopouzdanje i konkurentnost tokom traženja posla. Na obuci nezaposlena lica identifikuju svoje profesionalne ciljeve, kompetencije, interesovanja i sagledavaju svoje mogućnosti prilikom zapošljavanja. Imaju priliku da saznaju kako da pravilno i kvalitetno napišu radnu biografiju, predstave se poslodavcima i ostvare dobru komunikaciju sa poslodavcima. S obzirom da su Sremci zainteresovani i za otpočinjanje sopstvenog posla, Sremsko-Mitrovačka filijala elektronskim putem sprovodit će obuku Put do uspešnog preduzetnika, koja zainteresovanim licima treba da pomogne kako u pravnom, tako i u ekonomskom funkcionisanju i koja je uslov za dobijanje sredstava od države. Praktično govorimo sve ono što je bitno u čemu da sagledaju ti polaznici obuke naše, informacije vezane za analizu marketing plana, analizu profila kupca, svoje konkurencije, da razmišlja o nekoj projekciji godišnjih rashoda i prihoda i na kraju proceni same dobiti. Trenutno je aktuelno 13 javnih poziva i mera aktivne politike zapošljavanja, a pojedini rokovi su zbog vanrednog stanja produženi. Imamo raspisani javni poziv za sticanje praktičnih znanja, zatim stručnu praksu, obuke na zahtev poslodavca, obuke koje finansiramo poslodavcima za njegove već zaposlene radnike, zatim imamo obuke za tržište rada, takođe najaktuelniji je poziv nezaposlenim licima za samozapošljavanje, zatim imamo javni poziv za dodelu subvencije poslodavcu ukoliko zaposleni nezaposleno lice koje pripada kategoriji teže zapošljivih. Zatim imamo jedan niz programa i mjera aktivne politike zapošljavanja koji su usmereni ka zapošljavanju osoba sa invaliditetom. U filijali dodaju da će se tokom epidemije pribavljanje i dopuna dokumentacije sa klijentima na sve pozive i mere vršiti elektronskim putem.